Ovogodišnja manifestacija počela je izložbom slika autora Zorana Medića iz Apatina koji je predstavio prirodne lepote like rodnog kraja Nikole Tesle. U okviru svečanosti održana je tribina na kojoj je Radovan Lemajić predstavio Teslinu kapsulu, a zatim su dodeljene diplome najuspešnijim đacima na likovnom i literarnom konkursu. Za doprinos promociji lika i dela velikog naučnika, Fondacija Nikola Tesla iz Filadelfije dodijelila je Udruženju lika zlatnu medalju. Nastojimo da mladi spoznaju ono što je nama Tesla ostavio. Spoznat ćemo nešto vrlo malo jer mnogo je on toga nama ostavio. Ova manifestacija, pored likovnog literarnog rada, večeras ćemo imati mogućnosti da vidimo Teslinu kapsulu, koja je isto jedan od Teslinih izuma. Imaćemo mogućnosti da večeras vidimo i čujemo gospodina Zorana Bulovića, koji je predsjednik Fondacije Nikola Tesla u Srbiji i koji će nam dodeliti medalju od Fondacije Nikola Tesla iz Filadelfije. Smatramo da smo zaslužili to, u stvari to bi trebalo njih pitati što oni smatraju da smo mi zaslužili. Mi radimo na tome da osvjetlamo lik i Nikola Tesla i njegov rad koji on stvorio u ovom čovječanstvu, a koje se nikad nije odužilo, a i neće se odužiti. Zlatnu medalju predsjedniku Udruženja Ličana Milošu Borjanu u ime Fondacije iz Filadelfije uručuje predsjednik Fondacije Nikola Tesla u Srbiji Zoran Bulović. Teslina naučna fondacija i po Americi i po Srbiji i po svetu deluje već decenijama. Ja sam taj koji mogu da vam kažem da mi je mnogo drago da sam prvi put u ovoj divnoj objektu, građevini, koja vezuje se za Nikolu Teslu, jer je i ona građena oko 1900 i neke godine, a najveća ostvarenja i najveće pronalaske Nikola Tesla je uradio 900-ih godina na Long Islandu, na Colorado Springsu, gde su laboratorije i stvari koje je on ostvario nikada pre toga nisu viđene, detektovane. Centralni program manifestacije biće održan u subotu 16. jula na Vodicama. Početak programa planiran je za 9 časova kada će biti organizovano boćanje za decu i odrasle, a nakon toga sledi muzički program, tradicionalna izložba inovatora, slikarska kolonija kao izložba automobila na električni pogon. U 17 časova biće priređen kulturno-umetnički program. Za sve zainteresovane obezbeđen je besplatan prevoz autobusima Subotica Transa. Sve informacije o programu i polascima mogu se dobiti na telefon 064 81 90 969.